Danas se navršava 102 godine od kako je okončan najveći ratni sukob u istoriji čovečanstva. Prvi svetski rat počeo je 28. jula 1914. godine i završio se primirjem 11. novembra 1918. a formalnim završetkom smatra se 28. jun 1919. godine kada je potpisan Versajski mirovni ugovor. Šta je zapravo današnji datum predstavljao? Predstavljao je okončanje velikih ratnih sukoba u kome je učestvovao čak 36 zemalja, u kome je učestvovao oko 1,5 milijardu stanovnika, odnosno 3/4 tadašnje svjetske populacije, učestvovalo je oko 50 miliona ljudi pod oružjem, a od toga zajedno sa civilnim žrtvama stradalo između 18,5 i 20 miliona ljudi. Srbija je procentualno izgubila najveći broj stanovnika u tom velikom ratu, 28%. Veliki rat je bio poznat po upotrebi tenkova, avijacije, hemijskog oružja i velikom broju civilnih žrtava. Na zapadnom, istočnom, italijanskom frontu vodile su se žestoke borbe za oslobađanje od neprijateljskih snaga. Balkanski, odnosno Solunski front, pored važnosti za srpsku državu i srpski narod, značajan je za celokupne ratne operacije tokom 1918. godine. I želeo bih da kažem da je Rudničko-Takovski kraj dao i tekako značajnu ulogu i kroz na svom prostoru se dešavale neke jako značajne stvari poput Suvoborske, odnosno Kolubarske bitke, odnosno Rudničke ofanzive. To je verovatno i najslavnija, da kažemo, stranica slobodarske istorije ovog dela srpskog naroda u 20. veku, početak Rudničke ofanzive ovdje iz naše zgrade Starog suda. A također oko 10.000 ljudi je od 12. do 18. godine, znači kroz Balkanske ratove i kroz Veliki rat, učestvovalo sa prostora Rudničko-Takovskog kraja u tim svim operacijama. Nažalost, 50% njih, znači svaki drugi, se nikada nije vratio kući. Znači, ovdje je u 19. veku krenula, da kažemo, oslobađanje i vaskrsavanje srpske države, a u prvoj polovini 20. veka se na ovim prostorima bukvalno branila sloboda i država Srbije. Dan primirja se obeležava širom sveta, a u Srbiji je neradni dan i kao državni praznik slavi se od 2012. godine. Amblem današnjeg praznika krasi cvet Natalina Ramonda, koji zbog svoje osobine da oživi nakon dužeg sušnog perioda simbolično predstavlja uzdizanje srpske države posle godina mukotrpne borbe za oslobođenje. Iznad cveta je motiv lente albanske spomenice, odlikovanja vojnika koji su časno i hrabro branili svoju otadžbinu.